الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد دويست سفاكا زهر أبريبا دا أزويشنهم الله سبحانه وتعالى صلوات مير إسلام نالله وسانيكا الله ملنيكا محمد عليه الصلاة والسلام نيغو جسنو بوروتو نيغو يزورتي أصحابي سلودة كوي سليدي بوتيستيني دو سودنيغا دانا Uvažna braćo, poštovani sestre, uvaženi gledatelji, ovo je naša šesta večer u kojoj se družimo sa predmetom hadisa u kojem komentarišemo poglavlje etike edeba iz vjerodostojne zbirke hadisa imama Buharije. Moramo priznati da već lagano zimski period prolazi, već ova naša predavanja lagano ulazi kasno uveče, tako da ćemo morati razmišljati da lagano ovu našu zimsku školu, ako Bog da, privodimo i kraju, pa inšallah, čisto da znate da razmišljamo o tome. Mi smo jučer govorili malo detaljnije o jednom velikom grijehu koji je zastupljen, nažalost je zastupljen kod velikog broja ljudi koji prakticiraju vjeru. Naime, radi se o ogovaranju. I rekli smo da je Allah poslanik alejhi selatu vesselam u jednom od vjerodostojnih hadisa definisao ogovaranje, da je ogovaranje spominjati čovjeka muslimana u njegovom odsustvu po onome što on ne voli, bez obzira s kakvim ciljem to čovjek radio. Znači, ogovarati nekoga, glavna odrednica ogovaranja jeste da čovjek spomini nekoga po čemu on ne bi volio da bude spominjat. Večeras, ako Bog da, na 376. stranici, za one koji imaju knjigu ovog formata, 6055. hadis ili poglavlje prenošenje tuđih riječi spada u velike grijehe, babu nemimeti minel kebair. U islamu postoje dva grijeha koja su poprilično slična, jedan se zove gibet, ogovaranje, a drugi je nemimet, prenošenje tuđih riječi. Znači, gibet je, kao što smo definisali, da čovjek spominje čovjeka drugog u njegovom odsustvu po onome što on ne voli. Dok je nemimet, prenošenje tuđih riječi drugim osobama u želji da se napravi konflikt među tim osobama. Znači, nemimet, definicija nemimeta je, kao što kažu islamski učenjaci, da čovjek prenosi govor nekog insana drugim ljudima ili drugoj jednoj osobi u želji, ovo je poenta, želijeći da naruši njihove odnose i da ih zavadi i da ih posvađa. To je znači nemimet i gibet. Slični su grijesi, ono što je zajedničko za oba ova grijeha jeste da su to veliki grijesi. Zato imam Buharija kaže ovdje u poglavlju, babu en nemimetu minel kebair, doista je prenošenje tuđih riječi s ciljem da se dvojica ljudi ili dvije osobe zavadi, to je jedan od velikih grijeha. Kaže se u hadisu Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu da je rekao, izišavši na jednu medinsku gradinu, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve selleme čuje glas dvojice ljudi kako se muči u svojim kaburovima, pa je rekao, njih se dvojica muči zbog grijeha koji se ne čini velikim, a veliki jesu. Jedan od njih se nije čuvao mokraći, a drugi je išao i prenosio tuđe riječi. Zatim je Allahov poslanik zatražio da mu se donese palmina grana, pa ju je prelomio na dvoje ili na dva dijela. Jednu je zabao u jedan, a drugu u drugi kabor i kazao, možda će im olakšati dok se ne osuši. Ovaj hadis, znači, Imam Buharija je citirao na više mjesta u svome sahihu od Ibn Abbasa, da je Allahov poslanik jedne prilike izašao sa svojim ashabima i naišao je pored dva kabura. Pa je kazao Allahov poslanik alejhi selatu vesselam, doista se oni kažnjavaju sada, ne kažnjavaju se zbog nečega što im je bilo teško ostaviti. Nije im to bilo teško ostaviti, ali ostaviti to je velika stvar i veliki grijeh. Jedan od njih se nije čuvao mokraći, i mi smo o tome govorili kada smo govorili u poglavlju čistoće i tahareta, da čovjek vjernik treba da se pazi od mokraći i da nepažnja od mokraći može uzrokovati, može biti razlog kaburske patnje, a i vidimo ovdje da je spomenuto da je to jedan od velikih grijeha. Drugi razlog zašto se ta dvojica ljudi kažnjavali u kaburu jeste činjenica da jedan od njih bio od onih ljudi koji su prenosili drugim ljudima tuđe riječi u želji i cilju šta? Da zavade ljude. Jedan od njih je, znači, nije se čuvao mokraći, a drugi je bio od onih ljudi koji su prenosili tuđe riječi. Padao je u grijeh nemimeta. Pa je Allah poslanik alejhi selatu vesselam
uradio jedan postupak da je zatražio jednu sirovu grančicu, pa je popolovio i u dva kabura, u svaki od njih je zabuo po jedan dio te grančice i kazao la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yaybasa, možda će ovo malo što su sirove ove grančice, znači ta sirovost i grančica možda će malo umanjiti njihov azab dok se one ne osuši. U svakom slučaju vidimo da je ovdje Allah poslanik alejhi selatu vesselam spomenuo, znači u ovom hadisu, da se ljudi u kaburu muči i da se kažnjavaju zbog toga što se nisu čuvali mokraće i zbog toga što su prenosili tuđe riječi. Znači veoma je bitno da razumijemo šta je gibet, šta je nemimet i šta je razlika među ta dva griha. Gibet je da čovjek spominje čovjeka po onome što ne voli i ne mora biti razlog spominjanja da želi da zavadi neke osobe. Dok kada je u pitanju nemimet, znači čovjek dođe i prenosi tuđi govor, kaže taj i taj je rekao to i to, želijeći da tu dvojicu ljudi zavadi, pa je to razlika između gibeta i nemimeta. Nakon toga, kaže Imam Buharija, babu ma yukrahu min nemime, šta je to kao koji dio nemimeta je pokuđen? Šta je od nemimeta i pokuđeno? Na kraju kraja vidjet ćemo da Imam Buharija citira ovdje hadis koji ukazuje kakva kazna i kakvom kaznom se prijeti nemimetu. U 6056. hadisu prenosi se da su ljudi bili sa Huzefom kada mu je rečeno da jedan čovjek prenosi razgovor Osmanu. Njihove razgovore prenosi halifi Osmanu. Tada je Huzefe rekao, čuo sam Allahog poslanika alejhi salatu vesselam kada je rekao u džennet neće ući katat, klevetnik. A kod imama Muslima je došla hadis pojašnjenje la yadkhulul džennete nemamun. Hadis bilježi ima Muslim. Znači Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kazao je u džennet neće ući onaj koji prenosi tuđe riječi u želji da zavadi ljude. Pa je ovo jedna velika prijetnja. Čovjek vjernik bi se trebao dobro čuvati ovog grijeha, iako ovaj grijeh je definitivno manji zastupljen u našim podnebljima od gibeta, ali definitivno čovjek vjernik bi trebao da se čuva. Rekli smo da ispravno shvatanje ovakvih hadisa u kojima stoji da određen musliman neće ući u džennet, ne misli se da neće nikada ući u džennet, već se time želi kazati koliko je to krupan grijeh, da znači čovjeku se prijeti džehennemom, ali ako bi čovjek i znači učinio nekada ovaj grijeh, on može, znači, hajde da kažemo, provesti određen dio vremena u džehennemu zbog tog grijeha, nakon toga da uđe u džennet. Nakon toga kaže Imam Buharija novo podpoglavlje, jer rekli smo ovo je poglavlje etike, poglavlje morala, pa Imam Buharija kada završi sa jednim poglavljem prelazi na druga poglavlja, odnosno na druga podpoglavlja, pa kaže Imam Buharija, citirajući samo jedan dio kuranskog ajeta, kaže riječi uzvišenog Allaha poglavlje i izbjegavajte što više govoriti neistinu. Vođtenibu kaule zur, ostavite se, izbjegavajte, budite daleko, o vjernici, od toga da govorite neistinu i da govorite ono što je neistina. Kaže Imam Kurtubi ovdje kaulu zur. Šta je to kaulu zur? Izbjegavajte kaulu zur. Kaže sve mimo istine, to je sve mimo istine, to je kezib, to je laž i to je batil i to je neistina koja se podrazumijeva pod ovim kuranskim ajetom. Nakon toga Imam Buharija citira hadis poznat, hadis kojeg mi dosta puta citiramo u poglavlju posta, ali pogledajte pronicljivost imama Buharije, gdje je i na kojem mjestu je citirao ovaj hadis, kaže se od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu, da je Allahov poslanik kazao, ko se ne okani u toku posta govora neistini, postupanja po njemu i neznanja, Allahu ne treba ni njegovo ostavljanje jela i pića. Ko ne ostavi u toku dok posti, šta? Dok ne ostavi neistinu, dok ne bude, znači, ne ostavlja, dok ne ostavi laž, postupanje po toj neistini i laži, i ko ne ostavi neznanje, Allahu nije potrebno i ne treba mu njegovo ostavljanje jela i pića. Znači, nerijetko nam se dešava i mi kada smo govorili o propisima
o postu spominjali smo ovu činjenicu, to je da imamo ljudi koji shvataju post da je to puko suzdržavanje od jela i pića. Pa ćemo vidjeti ljude, jednostavno kada poste, njihov dan u kojem poste i dan u kojem ne poste se apsolutno ne razlikuje, osim što kada poste, oni se sustežu od hrane i pića i intimnog kontakta. Pa ovdje Allahu poslanik alejhiselatu vesselam daje do znanja da jednostavno post ima neke druge odgojne koristi i potrebe, a to je znači da se čovjek poveća njegova bogobojaznost. Pa kaže Allahu poslanik ponovo u ovom hadisu, ko ne ostavi govor neistini i rad po toj neistini i ko ne ostavi neznanje u toku posta, Allahu nije potrebno. U osnovi Allahu nije ništa potrebno od nas, ali u onom kontekstu Allahu onda ne treba njegovo gladovanje. Allahu ne treba njegovo gladovanje, cilj posta jeste da odgoji insana. Pa kao što u toku dana možemo ostaviti vodu, možemo ostaviti hranu, možemo ostaviti intimni kontakt koji nam je u osnovi halal, zašto se onda ne možemo u toku posta suzdržati od onoga što je haram? Nakon toga došli smo do 6058. hadisa, poglavlje Bab maqile fi zi el vajhejni, šta je preneseno i šta je zabilježeno o osobama sa dva lica. Kaže se u vjerodostojnom hadisu od Ebu Hurire radijallahu ta'ala anhu da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam kazao, naći ćeš da je na sudnjem danu kod Allaha najgori čovjek dvoličnjak, koji ovima dolazi s jednim, a onima s drugim licem. Znači, Islam postiče ljude da budu moralni, da budu iskreni i da ne budu licemjerni. Pa su kod Allaha subhanahu wa ta'ala najgori osobe, one osobe koje su prevrtljive. Kada dođu kod jedne skupine, oni su onakvi kakva ta skupina iziskuje. Kada dođu kod druge skupine, oni su takvi kakva ta skupina iziskuje. Pa oni, kada su sa dobrim ljudima, oni su dobri ljudi. Oni kada su sa lošim i pokvarim i kriminalnim i onima koji psuju, oni su takvi kao oni. Pa su to najgora stvorenja i najgora vrsta ljudi, onako kako je došlo u ovom hadisu. Pa bi vjernik čovjek trebao da ima svoj stav, trebao bi da ima svoju ličnost, da se ne stidi svoje vjere, da se ne stidi svojih stavova, da jednostavno zna se ko je i kakav je. Mi ćemo se, ako Bog da, pošto nam je ostalo dosta hadisa, pokušati jednostavno da neke hadise koji se ponavljaju da ih preskočimo, a isto tako da hadisi koji su jasni, poput ovog hadisa, da nešto mnogo ne detaljišemo komentarišući te hadise. Nakon toga novo podpoglavlje, bab men akhbara sahibahu bima yuqalu fihi, poglavlje kada neko obavijesti svoga prijatelja o onome što se o njemu govori. Mi smo kazali u prethodnim dersovima da je u islamu nemimet, prenošenje riječi s ciljem unošenja razdora među ljude, da je to jedan od velikih grijeha u islamu. Znači, imamo gibet, imamo nemimet. Gibet je da spominjemo osobu po onome što ona ne voli, a ona nije prisutna tu. Nemimet je da čovjek prenosi tuđe riječi drugim ljudima s ciljem da zavadi te ljude. Imamo sada izuzetak u svemu tome, a to je da čovjek prenese tuđe riječi drugom čovjeku zato što u tome ima korist. Pa se navodi u hadisu Ibn Mes'uda radijallahu ta'ala da je kazao, Allahu poslanik alejselatu vesselam podijelio je ratni plin. Pa jedan ensar je rekao, tako mi Allaha, Muhammed ovim nije htio ovom podjelom zarad lica Allaha subhanahu wa ta'ala. Tada sam prišao Allahom poslaniku alejhi salatu vesselam, ispričao mu šta je ovaj rekao. Lice mu je se od ljutnje promijenilo pa mi je rekao, Allah se smilovao Musau, učinio mu je nažao više od ovoga pa je se strpio. Vidimo u ovom hadisu, znači, spominje se da je jedan ashab čuo drugog čovjeka kako komentariše postupak Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam, a to je da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam podijelio ratni plin. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam je najbogobojazni insan, čovjek koji najbolje spoznao svoga gospodara i kada nešto uradi sigurno je ispravno. Pa je ovaj čovjek nije se složio sa onim što je uradio poslanik alejhi salatu vesselam, pa je kazao, ovom podjelom se nije željelo Allahovo lice, ovo je nešto drugo iz nekih ličnih protjeva i interesa. Pa je ovog drugog ashaba koji to čuo potreslo to je velika stvar da se kaže
pod navodnim znacima o nekom običnom insanu, kamoli da se to rekne o Božijem poslaniku, da je to stvar urađena iz nekih ličnih interesa, a ne da se time želi Allahovo zadovoljstvo. Pa je ovaj ashab otišao Božijem poslaniku i ispričao mu je, pa je se Allahov poslanik naljutio, zacrvenio je se zbog toga što mu je preneseno od tih riječi, jer ga je to pogodilo, a nakon toga je onda odreagirao na način da je kazao Allah se smilovao Musau, on je bio uvrijeđan i više od mene, pa je se strpio. U ovom hadisu islamski učenjaci kažu, vidimo da Allahov poslanik nije negirao ovom ashabu kada mu je prenio tu vijest. Pa kažu islamski učenjaci, kao što je Hafiz ibn Hajar, on kaže, fihi jawazu ihbaril imami wa ahlil fadli bima yuqalu fihim. Mimma la yaliqu bihim li yahdharu al-qa'il, kaže Hafiz ibn Hajar u Fethul Bariju, u ovom hadisu je dokaz da je dozvoljeno prenijeti vođi muslimana ili nekim uticajnim ličnostima, ehlul fadl, kao učenjaci ili predvodnici muslimana, njima je dozvoljeno prenijeti šta je neko rekao o njima, ono što nije tačno. Kaže, šta je razlog tome? Da bi se znali ispravno postaviti prema tom insanu. Pa smo rekli u osnovi imamo gibet, imamo nemimet, kao što imamo u gibetu određene situacije kada je gibet dozvoljen, naveli smo 6 situacija kada gibet može biti dopušten u islamu, tako i nemimet, prenošenje tuđih riječi, ako se ne cilja time unošenje razdora, može biti dozvoljeno. Pa u slučaju da smo čuli da neko priča o nekom i ko je autoritet ili neko ko je vođa ili neko ko obnaša veliku funkciju, govori o njemu ono što nije tačno, čovjek ima pravo da to prenese tom insanu i da mu spomene ko je to rekao kako bi on znao kako i na koji način da se ophodi prema tom insanu. Pa je znači, ajde da kažemo, glavna odrednica, iako Hafiz ibn Hajar poslije govori o tim stvarima, ali u svakom slučaju glavna odrednica je znači da čovjek želi time savjet, želi da popravi, a ne da unosi razdor, ne da unosi razdor među muslimane. Nakon toga, jedno lijepo poglavlje u ovom, hajde da kažemo, velikom poglavlju etike, pod poglavlje bab ma yukrahu min at-tamaduh, šta je u međusobnom valjenju pokuđeno. Znači, islam je toliko savršen, toliko lijep i toliko potpun da nam je definisao kako i na koji način možemo hvaliti ljude. Pogledajte koliko je islam precizan. Pogledajte koliko je vrijedna ova Buharina zbirka hadisa do te mjeri da nam neka pitanja koja možda velikom broju ljudi ne padaju na pamet da su ona definisana vjerom, ona su itekako definisana vjerom. Pa nam vjera definiše pitanje kako i na koji način nekog da pohvalimo. Jer pohvaliti nekada nekoga što se vidjelo u životu, lično znam slučajeva gdje su ljudi određene osobe hvalili, pa zaista je ta hvala uništila te ljude. I vidjet ćemo da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam pokuđenim smatrao da se hvale ljudi, pogotovo ako se pretpostavi da bi ta hvala mogla čovjeka da on zbog te hvali postane umišljen, uobražen i tako dalje. Pa nam islam znači reguliše i ovaj naš odnos prema ljudima, to je da li ljude javno hvaliti. Razlika je da mi nekog pohvalimo, nije tu. Ta hvala ne utiče na njega. Ne daj Bože da ga ne obuzme, znači umišljenost. Ali se radi da nekoga javno pohvalimo. Čovjek sjedi tu i mi, znači, njega hvalimo. Imaju situacije, vidjet ćemo nakon ovog poglavlja, da u islamu određene osobe možemo javno pohvaliti pred njima. Ali generalno treba izbjegavati da čovjeka hvalimo pred njim, jer to može biti razlogom, ne daj Bože, da čovjek postane umišljen i tako dalje. U hadisu od Ebu Burde, a on prenosi od Ebu Musa, da je kazao vjerovjesnik sallallahu alejhi ve selleme, čuo je kako jedan čovjek hvali drugog čovjeka i u tom pretjeruje, pa je rekao satrli ste ga, ili je rekao slomili ste leđa tom čovjeku. Znači, Allahov poslanik je čuo čovjeka kako hvali drugog, ali i pretjeruje u tome. Pa imamo jedno mišljenje kod islamskih učenjaka, ako već čovjeka hvalimo, da ga hvalimo u njegovoj granici.
ali je veoma teško naći tu granicu. U većini slučajeva ljudi voli da malo pridodaju na ono što čovjek jeste u stvarnosti. Pa znači, kada hvalimo čovjeka, ako ga već moramo pohvaliti i imamo potrebu i on je prisutan, onda da ga pohvalimo onoliko koliko on doista i zaslužuje. Pa je ovdje došlo u ovom hadisu, kaže vjerovjesnik, sallallahu alejhi ve selleme, čuo je kako jedan čovjek hvali drugoga i u tome pretjeruje. Ovo je, znači, najbitnija stvar u hadisu. Da čovjek nekoga ne hvali pretjerano u onome što on uopšte nema zasluge, na taj način, znači, može uzrokovati veliku štetu za tog insana, da jednostavno insan, da ga zadesi umišljenost i tako dalje, oholost. Pa kaže Allah poslanik, alaihi salatu wasalam, ehlekehum evqata'a zahra ar-rađul, ili kaže, satrli ste ga, ili je rekao, slomili su leđa tom čovjeku. Pa nam ovaj hadis ukazuje da čovjek ako već i hoće nekoga hvaliti, onda treba da pazi da to bude u granicama, a ne pretjerano, jer pretjerano hvaljenje može uzrokovati, znači ne daj Bože da čovjeka zadese neke i umišljenost i neke druge bolesti srca. Nakon toga prenosi se od jednog od ashaba da je spomenuto kod vjerovjesnika sallallahu alejhi ve selleme, da je jedan čovjek pohvalio drugog čovjeka, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je kazao, teško tebi, presjekao si vrat svome drugu, ponovivši to više puta. Ako već neko od vas mora pohvaliti nekoga, neka kaži, mislim da je takav i takav. Ako zaista smatra da je takav, pred Allahom će polagati račune, a Allahu se ni za koga ne može tvrditi da je besprekoran. Čudi nam je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam daje opet smjernice da čovjek ne bude kategoričan. Ako već nekoga mora pohvaliti, onda da kaže, kako što kažu Arapi, nahsebuhu kezarik, mi smatramo da je takav. Allah zna njegovu tajnost, Allah zna njegovo srce. Ovaj čovjek, mi imamo sa njim, hajde da kažemo, kontakte i mi o njemu znamo to i to. Smatramo ga je pošten, da je povjerljiv, da je čestit, da je madljiv, da je bogobojazan. A Allah zna istinu o njemu i Allahu će on polagati račune na sudnjem danu. Pa znači vidimo i u ovom hadisu da Allah poslanik alejhi salatu vesselam nije odobrio hvaljenje općenito, već je odobrio da čovjek pokuša se u jednu ruku ograditi. Jer se može desiti da čovjeka pohvalimo, on u osnovi znači možda i nije takav kakvim smo mi ga spomenuli, pa čovjek treba da kaže, mi ga takvim znamo, takav je se nama prikazao, ne daj Bože samo kako ne bi rekli o nekomu nešto ono što nema pri njemu. Pa islamski učenjaci, vidjet ćemo, još imamo nekoliko hadisa koji će poslije Imam Buharija spominjati, u kojima se jasno vidi da se nekada mogu ljudi jasno pohvaliti. Pa kažu islamski učenjaci, hadisi u kojima se zabranjuje direktno hvaljenje ljudi mogu se odnositi na pretjerivanje, mogu se odnositi znači prvenstveno da čovjek pretjeruje u tom valjanju. S druge strane, mogu se odnositi na to da tog insana može zadesiti smutnja zbog toga što smo ga mi previše hvalili. Pa čovjek se uobrazi, čovjek se umisli i tako dalje. I lično znam slučajeva u životu gdje su ljudi, određene osobe hvalili kako je pametan, kako inteligentan, kako može i na kraju taj insan pogubi se u svome životu. Pa ga je, hajde da kažemo, koštalo to što su ga ljudi mnogo hvalili, jednostavno dajući mu više od onoga što on zaslužuje. Pa kažu islamski učenjaci, hadisi u kojima Allah poslanik zabranjuje da se ljudi javno pred njima hvali, odnosi se na jednu od dvije situacije. Ili se to odnosi da čovjek ne treba pretjerivati. Ako ćeš ga već pohvaliti, pohvaliti ga onoliko koliko on zaista zaslužuje. Druga situacija, da ne hvalimo ljude ako postoji pretpostavka da bi ta hvala mogla insanu naštetiti, da ga to može odvesti u oholost i tako dalje. Nakon toga poglavlje, bab men esna ala ahihi bima ja'lem, poglavlje da neko nekoga pohvali svoga brata onoliko koliko zna o njemu. Sa'd radijallahu ta'ala kaže, nisam čuo da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve selleme ikome ko hodi po zemlji rekao da je džennetlija osim Abdullah ibn Selamu.
Allahu poslanik ali se salatu wasalam, ovdje sad radijallahu ta'ala anhu kaže ja nisam čuo, to ne isključuje da neko drugi. Mi znamo da postoje drugi vjerodostojni hadisi kojima Allahu poslanik ali se salatu wasalam garantuje džennet desetorci ashaba i čak imamo i drugi hadise u kojima Allahu poslanik ali se salatu wasalam određene ashabe obradovao još na dunjaluku džennetom. Ali sad radijallahu ta'ala anhu kaže ja nisam čuo. Ja nisam čuo da je Allahov poslanik obradovao džennetom još za života nekog insana osim Abdullaha ibn Selama. Pa ovdje iz ovog hadisa se vidi znači da je Allahov poslanik ali se letu selam obradovao čovjeka džennetom, a on još živ. Može li biti veća hvala od toga da čovjeku kaže da je on džennetlja, a on još živ? To je sigurno velika i ogromna pohvala, ali u datom momentu kada... Pogotovo kada je u pitanju Allahov poslanik ali se letu selam, kada se radi o njegovoj pohvali određenih osoba znajući ko su i šta su i da im ta pohvala neće štetiti. U drugom hadisu stoji da Allahov poslanik ali se letu selam kada je bio slučaj sa Ebu Bekrom, pa je Ebu Bekr se žalio, Božji poslanik je zabranio muslimanima da nose odjeću ispod članaka. Pa je Abu Bekr kazao, Allahu poslaniče, oni su imali, znači u to vrijeme su često nosili takozvani izar, da uzmu jedan dio platna, zamotaju ga, znači i tu na stomaku ga svežu, a jedan drugi dio platna su stavljali sebi na ramena. Otprilike onako kako ljudi danas nose ihrame kada idu na hađi na umru. Pa kaže Abu Bekr, Allahu poslaniče, meni jedan dio tog mog izara, mog platna padne dole, pa padne malo ispod članaka. Pa Allahu poslanik, alejhi salatu vesselam, kaže... Ti se ne ubrajaš u one koji to nose iz oholosti. Allahu poslanik ali se letu selam u nekim hadisima to zabranjuje se čini iz oholosti. U ovom hadisu vidimo da Allahu poslanik ali se letu selam pohvalio Ebu Bekra i kaže ti to ne radiš iz oholosti. Ali Ebu Bekr, ko je Ebu Bekr? Ebu Bekr je najbolji insan u ovom ummetu. Njegove vrijednosti, inšala biznila, svi mi znamo. Pa je znači ovdje Allahov poslanik jasno pohvalio Ebu Bekra, govoreći mu da Ebu Bekr, znam ja da ti ako ti je pao taj tvoj ogrtač i dio, znači tvog izara, dio platna kojim si se ogrnuo, ti to ne radiš iz oholosti, već je to bio kao vid nepažnje, jednostavno, znači kako si hodao, kako si se kretao, malo je platno popustilo, pa ga on, i inače sam Ebu Bekr kaže, ja njega non stop podižim, ali jednostavno vremenom opet ono padne dole, pa kaže Allahov poslanik Ebu Bekr, što se tebe tiče, ti to ne radiš iz oholosti. Pa je znači Allahov poslanik alejhi salatu vesselam ovdje Ebu Bekra pohvalio, pa se hadisi u kojima Allahov poslanik alejhi salatu vesselam nekoga hvali javno, njih možemo shvatiti na način da je to hvala onoliko, hvaljenje onoliko koliko zaista insan i zaslužuje. S druge strane su to ljudi koji su svojom praksom, svojim životom pokazali da im inšallah ta hvala neće na njih negativno djelovati, pa možemo rezimirati ovo poglavlje kada je u pitanju javno hvaljenje ljudi u njihovom prisustvu. Može se podijeliti u dvije kategorije. Imamo nešto što je pokuđeno, zabranjeno, imamo nešto što je dopušteno. Pokuđeno je da pretjerujemo u hvaljenju i pokuđeno je ako bi to moglo odvesti tog insana u nešto što je loše, kao što je oholost ili nešto slično tome. Ako ćemo hvaliti čovjeka, onda to treba da uradimo u granicama koliko on to zaista zaslužuje i pogotovo ako je to insan, provjere insan za kojeg inšala bizna se nadamo da na njega neće negativno djelovati to što ga neko javno hvali. Nakon toga, Imam Buharija, rahmetullahi alejhi, rekli smo da nerijetko sam naslov pod poglavlja stavlja kuranski ajet. Pa Imam Buharija ovdje je stavio pod naslov u ovom poglavlju onaj poznati kuranski ajet koji se neprestano uči prilikom završetka hudbe, jedan od najsveobuhvatnijih ajeta u Kur'anu. Kazao Ibn Mes'ud radijallahu ta'ala anhu, inna ejma ajetin fil Kur'ani, znači ajet kojeg mi slušamo na kraju hudbi, kaže Ibn Mes'ud, to je jedan od najsveobuhvatnijih ajeta u Kur'anu, a to je riječ uzvišnog Allaha, inna Allah je'muru bil adli, wal ihsani, wa ita idhil qurba, wa jenhani il fahša'i, wal munkeri, wal bagh, ja'idhukum la'allakum tazakkarun.
To je, znači, imam Buharija je stavio sam taj ajet da je on naslov poglavlja. Pa ćemo se kratko zaustaviti kod ovaj ajet. Inače, naređuje tri veoma široke stvari i zabranjuje tri također široke stvari. Zato je Ibn Mes'ud, koji je bio izrazito poznat po razumijevanju Kur'ana, kaže ovo je jedan od najsveobuhvatnijih ajeta u Kur'anu. Doista Allah, inna Allah ya'mur, doista Allah naređuje, bil adl, odnosno Allah zahtjeva da se svačije pravo poštuje, tako je prevedeno, Allah zahtjeva da se svačije pravo poštuje, ali možemo to prokomentarisati, Allah naređuje pravdu u svemu. I znači sada kada uzmijete ovaj ajet, on je toliko širok, kada uzmete Allah naređuje pravdu u trgovini, pravdu u odnosu prema djeci, prema supruzi, prema komšiji, prema nadređenom, pravda prema podređenom, pravara prema supruzi, prema roditeljima, prema djeci, znači pravda u svemu. Tako da, pogledajte koliko je širok samo jedan kuranski izraz. Inna Allaha ya'muru bil adl. Allah naređuje pravdu. U svakom pogledu uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala naređuje ljudima da budu pravedni. Danas kada bi se samo živjelo po ovom kuranskom ajetu, nestalo bi možda 80% problema koje danas živi čovječanstvo. Samo kada bi ljudi bili pravedni jedni prema drugima. Čovjek da bude pravedan prema komšiji, prema svome djetetu, prema svojoj supruzi, prema majci, prema ocu, prema ljudima muslimanima, prema nemuslimanima, prema prijateljima, prema neprijateljima. Pravda u svemu. Pa nam Islam naređuje prva stvar u ovom ajetu, pravda. Inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan. Nakon toga dolazi i naređuje dobročinstvo. Prevedeno nam je u ovom kuranskom ajetu, Allah zahtjeva se svačije pravo poštuje da se dobro čini. I ovdje opet nije rečeno, a to je opet stilistika Kur'ana, nije rečeno komi, naređuje općenito da se čini dobro. Pa se općenito naređuje pravda, a nakon toga općenito se naređuje dobro. Pa gdje god treba da budemo pravedni, i tu treba da činimo dobro. Pa su to veliki i toliko široki pojmovi, znači, koji obuhvataju dobročinstvo. Mi smo dosta puta govorili i prema ljudima, i prema životinjama, i muslimanima, i nemuslimanima, i rođacima, i onima koji nisu, i komšijama, i onima koji nisu. Prema svima da čovjek bude i pravedan i da čini dobročinstvo. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita idil qurba, i da se bližnjima udjeljuje. Ovdje sad malo ovaj ajet se, hajde da kažemo, sužava. Imali smo dvije velike naredbe, naredba pravednosti, naredba dobročinstva i da se pazi i da se održava i da se daju prava onima koji su naši rođaci. Mi smo o tome detaljnije govorili u poglavljima koja su već protekla. وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغِيِ يَعِذُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. I razrat i sve što je odvratno i nasilje zabranjuje. Da pouku primite, on vas savjetuje. Razrat i sve što je odvratno i nasilje zabranjuje. Tri također sveobuhvatne stvari, iako sami mufesiri u pogledu ovih termina razilazi se šta koji od ovih termina znači. Pa primjer radi, kaže وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَا. Neki kažu za fahša da su to sve zabranjene stvari. Znači, el fahša ovdje u Kur'anu kažu neki da je to sve što je zabranjeno, a opet neki kažu da je to nešto sve što je ružno i nešto što ne doliči čovjeku. Pa znači, Allah nam je naredio tri stvari, zabranjuje nam tri stvari. Jedna od te tri stvari jeste zabranjuje sve što je zabranjeno ili zabranjuje sve što je loše. وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ. Neki kažu isto da je munker, da su to svi grijesi, bez obzira da li se radilo o riječima ili o djelima. I razrat i sve što je odvratno i nasilje zabranjuje. وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ. Nasilje. Nasilje je suprotno onome što je naređeno u prijetodnom, a to je naređeno je da čovjek bude pravedan. Pa nasilje u islamu strogo zabranjeno. I mi smo stotine puta kroz predavanja govorili kako islam zabranjuje svaku vrstu nepravde i nasilja.
Pa makar ta nasilje bilo i prema nevjernicima, islam to strogo zabranjuje. Nasilje prema djeci, nasilje prema supruzi, nasilje prema roditeljima, nasilje prema komšiji i tako dalje. Pa je ovaj ajet, znači obuhvata, naređuje tri veoma široke stvari, a zabranjuje također tri veoma široke stvari, zabranjuje sve što je razvrat i zabranjuje sve što je zabranjeno i zabranjuje nasilje. Nakon toga, novo podpoglavlje, bab ma junha ani tahasud wa tadabur, poglavlje, šta je to u islamu zabranjeno kada je u pitanju zavist i međusobno okretanje leđa. Znači u islamu islam nas podstiče da ne budemo jedni drugima zavidni. Islam nas podstiče da jedni drugima leđa ne okrećemo u smislu da ne izbjegavamo jedni drugi, već da budemo braća, da budemo muslimani, da se volimo i tako dalje. Pa ovo poglavlje znači zabrana zavisti u islamu i poglavlje zabrana da muslimani jedni drugima leđa okreću, aludirajući da jedni druge bojkotuju. Pa ćemo vidjeti da u islamu čak i bojkotovanje muslimana je u islamu precizirano. Koliko možemo bojkotovati muslimana, koliko smijemo, koliko ne smijemo. Prva stvar, šta je to zavist? Mi dosta puta slušamo zavist. Zavist je po islamu, definicija zavisti jeste da čovjek nada se prestanku nekih blagodati koje imaju kod određenog insana kojim on zavidi, pa makar i ne očekivao da ta stvar dođe njemu. Znači, dovoljno je čovjek, ne daj Bože, poželi u svome srcu kada vidi nekog insana koji je bogat ili ugljedan ili lijep, samo da poželi da to kod njega prestani, ne mora poželjeti da on to ima, to je već zavist. Znači, zavist je da čovjek poželi da nekom je određena blagodat prestani. A dodatno je još gore kada čovjek želi da nekome to prestane, a da on to dobije. A imamo s druge strane nešto u islamu što je dozvoljeno, a to je da čovjek vidi kod određene osobe nešto lijepo, pa poželi i ja bi volio da imam, ali neka to njemu ostane. To je u islamu dozvoljeno, da čovjek vidi da neko ima blagodat, na primjer radi da je bogat, ili da je ugledan, ili da je učen, ili da je lijep, pa kaže i ja bi volio da sam poput njega. To u islamu nije zabranjeno. Ono što je zabranjeno jeste da kada vidimo insana da ima blagodat, da poželimo da mu ta blagodat nestane. To je u islamu zabranjeno, a još gore je da kažemo da hoće njemu nestati, a da ja to samo imam. Onda je to nešto znači najgore u svemu tome. Mi znamo da u onim poznate dvije sure, El Mu'awwidhatayn, dvije zaštitnice, u jednoj od njih je došlo u min šarri hasidin idha hased, utječem se Allahu subhanahu wa ta'ala od zavidljivca onog momenta kada bude zavidan. Znači, koliko je to opasno da je u ovoj suri, a ove dvije sure su inače, dobro je da muslimani znaju vrijednost ove dvije sure. Allahu poslanik prije nego što su one objavljene učio je mnoge dove u kojima je se uticao Allahu subhanahu wa ta'ala i od uroka i od sihra i od svega. Kada su, kaže, one objavljene, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam ostavio je sve druge dove, a njih je najviše učio. Tako da čovjek vjernik treba da nauči vremena i kada je propisano u islamu da se uče ove dvije sure. Kul e'udhu bi rabbil felaq, kul e'udhu bi rabbil nas. Pa primjer radi, kada čovjek legne spavati na večer, i mi smo o tome ovdje govorili, propisano i lijepo je da skupi svoje ruke i da prouči kul huvallah, kul e'udhu bi rabbil felaq, kul e'udhu bi rabbil nas. Potom da tri puta pljucni lagano u svoje ruke, simbolično, nakon toga da svojim rukama potari sve što može dohvatiti od svoga tijela. Pa će tako ponoviti tri puta. U svakom slučaju imamo nekoliko situacija u toku dana i noći kada je propisano se ove sure uči. Jedna od stvari ovim surama koje se spominju jeste da čovjek traži od Allaha da ga zaštiti i traži utočište od zavidljivca onda kada on svoju zavist ne krije. Znači onog momenta kada on zavidi. Nakon toga u hadisu od Ebu Hurire radijallahu ta'ala stoji da je Allah poslanik rekao čuvajte se sumničenja. Danas ummet prolazi kroz jedan veliki problem i ne znam
Znači, definitivno gibet je jedan od najvećih grijeha rasprostranjen u ummetu, ali isto tako nije mi poznato da je nešto tako prošireno među muslimanima kao što je sumnjičenje. Da čovjek sumnja u druge ljude nemajući za to dokaz. Pa kažu islamski učenjaci, čovjek se ne može sačuvati toga da mu šejtan nešto došapni. Da čovjek o nekom nešto pomisli. Ali kažu učenjaci, sve dok čovjek ne progovori o tome, on nije griješan. Svakako vjernik se ne treba prepuštati lošim mislima kada mu šeta nešto loše do šapta. Pa vidiš čovjeka muslimana, pa pomisliš možda je on takav. Evo bila mi šeitan rođim i to je to. Ali ono da ti samo šeitan donese tu vesvesu, to se ne može niko od toga odbraniti. Ali čovjek ne smije poslušati šit, možda je on uradio to. Dobro, imam li dokaz? Nemam. Ne smijemo otvarati vrata šeitanu. I danas ćemo vidjeti, pogotovo kada su u pitanju autoriteti, kada je u pitanju ulema, kada su u pitanju daje, kada su u pitanju političari, kada su u pitanju predstavnici muslimana, ljudi iznose 90, možda 5% njihovi tvrdnji su ovo. Znači, sumnjičenje. Ljudi nemaju dokaze. Ili ako imaju dokaz, imaju za jednu stvar, a uz tu stvar zalijepe još stotinu drugih. Pa se čovjek vjernik treba paziti da se ne ogriješi o drugim ljudima. Pa ovo kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, iyyakum wadh-dhann, čuvajte se sumnjičenja. Čuvajte se sumnjičenja jer je sumnjičenje zaista najlažni govor. Pa kažu znači islamski učenjaci, sumnjičenje ima svoje, hajde da kažemo, nivoje. Ne možemo mi djelovati na to da nam šeitan ništa loše ne došapne našem bratu. To je nemoguće. Ali možemo se ne prepuštati tome i možemo se kontrolisati da ništa o tome ne pričamo. Pa kažu neki učenjaci, ovo sumnjičenje, ono je sumnjičenje onog momenta kada čovjek počne govoriti onome što mu je šeitan došapnuo. Sve dok ne govori, ne potpada pod sumnjičenje. S druge strane, kažu neki islamski učenjaci, sumnjičenje da čovjek priča o bratu muslimanu ono što nema dokaz. Mi danas uzmemo ljude koje nikad nismo vidjeli, nikad nismo čuli, nikad nismo sjeli sa njima i počnemo pričati o njoj. Ja mislim da je on, ja mislim da je on, ja mislim da je on. A sve to ruši temelje jednog društva. Pa smo rekli dosta puta, ova naša vjera, islam je vjera društvena koja čuva temelje jednog društva, pa muslimanima je zabranjeno sumnjičenje. Nastavlja se, kaže Allah poslanik, nemojte jedni druge prisluškivati, nemojte jedni druge uhoditi, nemojte jedni drugima zavidjeti i jedni druge mrziti, nemojte jedni drugima leđa okretati, budite braća o Allahovi robovi. Pogledajte ovdje, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, koliko je stvari spomenuo u jednom hadisu, pa kaže Allahu poslanik, nemojte jedni druge prisluškivati, nemojte jedni druge uhoditi, nemojte jedni drugima zavidjeti, nemojte jedni druge mrziti. Nažalost, danas, znači, nemoguće je da čovjek shvati koliko muslimani jedni druge mrzi. Samo zato što možda nismo iste političke stranke, samo što nismo istoj zajednici, samo što nismo u istoj džamiji, samo što ne čitamo iste knjige, samo što ne sjedimo kod istog šeha, ljudi se mrze neopisivo. Allah poslanik alejhi salatu vesselam kaže: "Wala tabaghadu", nemojte se mrziti, nemojte jedni druge bojkotovati, nemojte jedni drugima biti zavidni. Pa na kraju kaže: "Wakunu ibadallahi ihwana", o Allahovi robovi, budite braća u islamu. Imamo drugi hadis kojeg imam Buharija citira, a u njemu ima dodatak, a poslije će imam Buharija doći sa posebnim poglavljem o tome, ali evo možemo kratko inšallah nešto o tome progovoriti, a to je da je rekao, imam Buharija je spomenuo hadis, ali je dodao još jedan dodatak u njemu, nijednom muslimanu nije dozvoljeno izbjegavati svoga brata više od 3 dana. Znači imamo isti hadis gdje se kaže nemojte zavidjeti, nemojte se mrziti, nemojte uhoditi jedni drugi i dodatak samo hadisu, nije dozvoljeno muslimanu da izbjegava svoga brata muslimana više od 3 dana. Pa kažu islamski učenjaci, pošto je insan jednostavno ima tu svoju slabost, naljuti se, islam je dozvolio čovjeku da bude u nekoj zavadi i bojkotu sa bratom muslimanom 3 dana. Nakon toga treba da se izmire,
ako je u pitanju neka dunjalučka, da je dunjalučki razlog bio to što su se oni, hajde kažemo, porječkali i to što su se jedan od drugog udaljili. Pa znači, da se vratimo u početku, Allahov poslanik je zabranio da musliman izbjegava muslimana više od 3 dana. U drugim vjerodostojnim hadisima poznat je onaj hadis gdje Allahov poslanik alejhi salatu vesselam Kab ibn Malika i još dvojicu njegovih sahibija, kada su izostali iz bitke na Tebuku, Allahov poslanik je bojkotovao on i čitao Medina 50 dana. Pa kako sada da pomirimo ova dva hadisa koji kao na izgleda izgledaju kontradiktorni, a nisu? U jednom kaže Božji poslanik nemojte izbjegavati brata muslimana više od 3 dana, u drugom hadisu stoji da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam izbjegavao i bojkotovao on i sva Medina trojicu ljudi. Pa kažu islamski učenjaci, znači ako se radi o nekoj dunjalučkoj koristi, ja, ako je dunjaluk bio razlogom da se muslimani zavade i da, hajde kažem, imaju neki razmirica, onda je dozvoljeno da jedan drugog izbjegavaju 3 dana. Dok se, što bi rekao, malo njihove tenzije smire i dok se malo krv, znači, ohladi, dozvoljeno da izbjegavaju jedan drugog 3 dana. Ali preko 3 dana, onda je to zabranjeno u islamu, ako je u pitanju neka dunjalučka korist. Dok ako je u pitanju neka odgojna korist, ako je u pitanju bojkot osobe zbog određenih njegovih vjerskih propusta, opet u islamu imamo jedno novo poglavlje koje se zove hedžr, znači izbjegavanje određenih osoba, bojkotovanje zbog koristi koja se vraća njima. Allahov poslanik kada je bojkovao Kab ibn Malika i dvojicu još ljudi koji su sa njim zajedno izostali iz bitke na Tebuku, bojkotovao ih je zbog njih. Nakon što su izostali, Allahov poslanik tim bojkotom je želio da se popravi, da se vrati i postigao je cilj. Pa kažu islamski učenjaci, poglavlje tog hedžra, bojkota, kompletno je vezano za korist. Ako čovjek pretpostavi da u bojkotovanju određene osobi će biti koristi, onda može ga bojkotovati više od 3 dana. Pa primjera radi, ako je neko nekom je autoritet, čovjek je primjer radi učen ili efendija ili daija ili alim neki i vidi nekog insana koji nešto radi i on ga posavjetuje i on to ne prihvati. Ako zna i pretpostavlja, ako ga on bojkotuje, ne bude mu nazivao selam i okrene od njega glavu, da će to njega pogoditi i da će se zbog toga popraviti, onda je propisano u islamu da ga bojkotuje više od 3 dana dok se on popravi i dok, hajde da kažemo, onu stvar zbog koje je bojkotovan promijeni kod sebe. U svakom slučaju, ono što nam je interesantno, jeste da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam izgrađujući jedno društvo, savjetovao da se muslimani međusobno ne smiju bojkotovati više od 3 dana, a kažu islamski učenjaci to se misli u momentu ako je razlog njihove svađe ili neki nesuglasica dunjalučke prirode. Dok ako je u pitanju korist, ako je u pitanju bojkot koji nosi u sebi koristi za određenu osobu vjerskog karaktera, onda bojkot može biti i duži. Zato je došlo da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, a i o tome će nam ako Bog da doći poslije hadisi, da je Allahov poslanik rekao, kaže, desi se da se dvojica ljudi sretnu. Znači, oni bojkotuju jedan drugog 3 dana, pa kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, sretnu se, pa se ovaj okreni, ovaj se okreni, obodvojica se zajozili. Neće da se, kaže Allahov poslanik, ali je bolji od njih onaj koji prvi nazove selam. Pa je bolji onaj koji na izgled izgleda da je se u jednu ruku ponizio. On prvi selam naziva, a u islamu Allahu poslanik je rekao drugi vjerodostojan hadis, men tawada alillahi rafa'ahu Allahu, onaj ko se radi Allaha pod navodnim znacima ponizi i onaj ko radi Allah subhanahu wa ta'ala prijeđe preko nekih loših stvari svojem bratu muslimanu, njega će uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala uzdići. Pa je došlo, znači, ovdje u ovom hadisu samo nazivanje selama međusobno među muslimanima biva razlogom prestanka bojkota. Znači, muslimani ako jedan drugog bojkotuju i kada naiđu po selame se, uz Allahu pomoć tu više bojkota nema. Ali kao što je došlo hadis, kaže, sretnu se, pa se okreni ovaj, okreni se onaj. Znači, oni jedan drugom selam ne nazivaju. Pa onaj, kaže, koji prvi nazove selam, on je bolji kod uzvišenog Allaha. Zato kada se desi, trebamo se svi međusobno odgajati. Ako se desi neka razmirica između nas i našeg nekog brata muslimana, a vezuje se za dunjaluk, da li vezano za auto, da li vezano za zemlju, da li vezano za knjigu, da li vezano za komšijske neke odnose, znači nešto za dunjaluk,
ne smijemo dozvoliti da bojkotovanje prijeđe 3 dana i onaj ko prvi nazove selam treba da zna da je on bolji. Zato vidite kako islam postiče ljude na međusobno požurivanje da prekinu taj bojkot. Nakon toga, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, odnosno Imam Buharija nam citira jedan hadis, rekli smo da u osnovi čovjek ne treba bude sumnjičav nešto što ne može dokazati. Ali ovdje je spomenuo jedan hadis kojeg opet treba ispravno shvatiti, a to je hadis da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kazao: "Ne mislim da taj i taj o našoj vjeri išta znaju." Lejs kaže: "Obojica su bili licemjeri." Znači vidimo da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam ovdje o dvojici ljudi za koji su drugi kazali su bili licemjeri, Allahov poslanik je o njima kazao, kaže, ne mislim da oni išta znaju o našoj vjeri. I zadnji hadis koji ćemo, inšala, komentarisati u ovom prvom času, jedan veoma, veoma bitan hadis, kaže Imam Buharija, bab, sitrul mu'mini ala nefsihi, poglavlje, mu'min vjernik bi trebao da prekrije sebe u onome što učini od loših grijeha. Vjernik ne otkriva svoje grijehe, tako je prevedeno u Buhariji, veoma lijepo prevedeno. Od Ebu Huriri radijallahu ta'ala se prenosi, čuo sam Allahu poslanika, alejhi salatu vesselam, da je rekao, svim će mojim sljedbenicima biti oprošteno, samo ne onima koji svoje grijehe javno čini. U razotkrivanje spada to da čovjek preko noći nešto uradi, a ujutro, nakon što mu to Allah prekrije, nekoga zovne i kaže, sinoć sam uradio to i to. Tako da zanoći prekriven zaštitom svoga gospodara, a osvane skidajući Allahovu zaštitu sa sebe. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, kullu ummeti mu'afa illa al-mujahirun. Svim sljedbenicima mog ummeta bit će oprošteno. Biće im, znači prijeće im se preko njihovih grijeha, osim oni koji javno čine grijehe. Čuo sam Allahog poslanika da kaže, svim će mojim sljedbenicima biti oprošteno, samo ne onima koji svoje grijehe javno čini. Znači, Allahog poslanika alejhi salatu vesselam kaže svim ljudima koji uradi grijeh, pa se pokaju i ne šire to da su uradili, bit će im oprošteno. I danas sam pročitao jednu lijepu, hajde kažemo, izjavu, jedan lijep post. Razlika između mu'mina i onog koji nije. I mu'min ima grijeha, ali mu'min svoje grijehe ne kazuje, sakriva ih, on ih se stidi, on se kaje njih. Za razliku od drugih ljudi, neki se diče time, neki se hvali time, neki to ne prikrivaju, neki se nekaju, dok mu'mina tište njegovi grijesi. Mu'min se kaje za svoje grijehe. Mu'min šuti, ne kazuje svoje grijehe. Pa se musliman treba dobro paziti. Nažalost, danas imamo dosta omladine, uradi neki grijeh i ne samo da su ga uradili, već se hvali time, objavi videoklip, objavi slike kako su radili nešto što je zabranjeno. Pa se čovjek treba paziti, ne daj Bože da ne bude potpadao pod ovaj hadis, da Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže, svim sljedbenicima mog ummeta će biti oprošteno, osim onima koji javno radi grijehe. Pa kaže Allah poslanik, a javno činjenje grijeha jeste jer čovjek uradi najveći grijeh. Osvane, niko to ne zna. Uzvišeni Allah samo zna da je uradio grijeh, pa se počne hvalisati da je uradio taj i taj grijeh. Pa se insan treba čuvati da ne daj Bože ne bude od onih ljudi koji su radili grijehe, pa mu Allah to prekrije, a on sam ustane i taj Allahov zastor uklanja. Rekli smo, razlika između mu'mina i drugih jeste i mu'min može uraditi grijeh, ali njega njegov grijeh tišti. Mu'min se kaje za svoje grijehe, mu'min se ne hvališi za svoje grijehe i mu'min ne otkriva sam sebe, ne razotkriva grijeh koji smo učinili. Mi ćemo se ovdje, ako Bog da, kratko zaustaviti, napraviti jednu kraću pauzu, inšallah, oko 5 minuta i ponovo se vraćamo našoj zimskoj školi islama. Subhanike Allahumma bihamdike, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilejk.